Vraćamo se stranačkim aktivnostima i to u Brčko distriktu. Opštinski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Brčkom zadovoljan je ishodom skupštinske rasprave o prijedlogu odluke o smjeni gradonačelnika kojim je potvrđena podrška aktuelnoj vladi distrikta. I pored toga što su očekivali ovakav ishod glasanja, u SNSD-u smatraju da nije dobro da se bilo kakve tenzije unose u rad vlade i skupštine. U saopštenju iz ove stranke ističu stav da je građanski rat u kome su u jednom dužem periodu ratovali svi protiv svih imao za posljedicu tri istine u Bosni i Hercegovini, jednu srpsku, jednu bošnjačku i jednu hrvatsku. Mi u SNSD-u smo realni. Stanje je takvo kakvo jeste i nama ne pada na pamet da druge ubjeđujemo u našu istinu, ali isto tako nećemo dopustiti da se nama nameću nekakve druge istine, navodi se u današnjem saopštenju iz SNSD-a. U Brčanskom opštinskom odboru su također uvjereni u to da su Srbi insistirali na smjeni svakog bošnjačkog ili hrvatskog političara u Bosni i Hercegovini koji je dočekivao osuđene ratne zločince, da iz SNSD-a danas ne bi imali s kim da vode politički dijalog. Aktuelna situacija oko gradonačelnika Domića iskorištena je kao povod da se zaustave pozitivni procesi i ponovo pokuša prekompozicija vlasti u Brčkom, ali je žalosno i za osudu što je tako jedan zločin stavljen u kontekst dnevne politike i zloupotrebljen u stranačke svrhe, navedeno je u saopštenju iz brčanskog SNSD-a.